Po rečima đaka koji su polagali završne testove, nisu bili previše teški. Najveće muke im je zadala hemija koju su imali samo 2 godine tokom školovanja, a najzanimljivija im je bila biologija. Najzanimljivim je definitivno bila istorija, moj omiljeni predmet inače, a najteže hemija. Hemija, zato što smo menjali dosta nastavnike. Teže je bila hemija, očigledno, pošto mislim, imali smo samo 2 godine. Najzanimljivije je pa geografija. Pa trebali smo da napišemo planine smo neki imali, pa smo trebali da napišemo u kom dijelu se nalaze, pa je to bilo zanimljivo. Najzanimljivija je istorija, naravno, a najteže mi je bilo fizika, hemija. Pa, bili su teški zadaci, mislim, pošto fizika i hemija mi baš nisu nešto jača strana, istoriju baš volim. Po rečima direktorke osnovne škole Jovan Jovanović-Zmaj, polaganje ispita je bilo u skladu sa propisima. Preliminarni rezultati testova biće objavljeni u osnovnim školama u nedelju, kada će đaci moći da vide okvirne bodove koje su ostvarili na testovima. Ukoliko budu imali primjedbu, žalbu na preliminarne rezultate moći će da podnesu u naredna 2 dana. Konačni rezultati biće objavljeni 23. juna, nakon čega sledi popunjavanje i predaja liste želja. Redosled učenika na listama biće utvrđene na osnovu ukupnog broja bodova. Danas je 3. dan, danas rade učenici kombinovani test. Sva 3 dana su protekla u najboljem redu i u skladu sa, kako vi kažete, propisima, odnosno sa stručnim uputstvom o sprovođenju završnog ispita. Liste želja se popunjavaju 24. i 25. juna. Mi smo to tako odredili da na roditeljskom sastanku dogovorili smo se koje odeljenje kad dolazi, da se ne stvaraju gužve i da roditelji na miru mogu da popune bez greške, da popune listu želja. Ukupan broj bodova dobija se sabiranjem bodova ostvarenih na osnovu opšteg uspeha od 6. do 8. razreda i bodova ostvarenih na završnom ispitu. Svaki učenik mogao je da ponese najviše 70 bodova iz škole, dok će na testovima moći da ostvari najviše po 10 bodova iz srpskog jezika, matematike i kombinovanog testa. Konačan raspored učenika po školama izaći će 3. jula, nakon čega sledi upis u srednje škole 4. i 5. jula.